Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Jevgenij Prigožin i pripadnici Wagnera obustavili su pobunu u Rusiji i povukli se iz gradova koje su zauzeli tokom jučerašnjeg dana. Zahvaljujući naporima predsjednika Bjelorusije Aleksandra Lukašenka, postignut je dogovor o povlačenju, a prema do sada poznatim informacijama šef Wagnera otići će u Bjelorusiju. Krivični postupak koji je protiv njega pokrenut u Rusiji bit će povučen. Koliko veliku podršku ruskog naroda uživaju pripadnici Wagnera pokazuju snimci njihovog povlačenja na kojima narod oduševljeno aplaudira i skandira, a tome u prilog ide i činjenica da su grad Rostov zauzeli bez ispaljenog metka. Američke obavještajne službe navodno su znale da Prigožin planira pobunu, a vjeruju da je za to znao i Vladimir Putin. U prilogu pogledajte kako izgleda Rusija dan nakon državnog udara. Plaćenici Wagnera, nakon što su pokrenuli vojnu pobunu i zauzeli ruski grad Rostov, protekle noći su se povukli. Osnivač Wagnera Jevgenij Prigožin, nakon razgovora sa bjeloruskim predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom, prihvatio je prijedlog o deeskalaciji napetosti u Rusiji. Taj razgovor je podržao Putin, a Prigožin je izjavio da su na 200 km od Moskve shvatili da se trebaju vratiti s konvojima kako ne bi došlo do krvoprolića. Odlazak vojske Wagnera građani Rostova su ispratili uz veliki aplauz te skandiranje. Krivični postupak protiv Prigožina bit će povučen, a on će otići u Bjelorusiju u skladu sa dogovorom koji je postignut posredstvom Lukašenka. Nije precizirano šta će osnivač Wagnera raditi u Bjelorusiji. Kreml je saopštio da uz Prigožina ni borci koji su učestvovali u maršu neće biti krivično gonjeni, dok će oni koji tako nisu postupili potpisati ugovore sa Ruskim ministarstvom odbrane. Vojnici Nacionalne garde iz Čečenije stigli su u glavni grad Rusije i rasporedili se na svim prilazima gradu. Više od 3000 čečenskih vojnika stiglo je u Moskvu kako bi čuvalo prijestolnicu od boraca Wagnera. Kogod oni bili, zaustavit ćemo ove izdajnike, izdajnike domovine. Rusija! Moj! Ahmad! Sila! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Interesantno da ove riječi čečenskih vojnika stižu nakon što su vojnici Wagnera javno objavili o odustajanju od ulaska u Moskvu, te nije poznato od koga to Čečeni brane grad dan nakon primirja. Po prvi put nakon primirja s Wagnerom oglasio se Vladimir Putin. Izjavio je kako je u stalnom kontaktu s Ministarstvom odbrane, s kojim prema njegovim riječima održava sastanke i telefonske razgovore. To je moj prioritet, naravno da je tako. S tim započinjem dan i tako ga završavam. Američke obavještajne agencije vjeruju da je Vladimir Putin bio obaviješten da Prigožin, nekada bliski saveznik, planira pobunu najmanje dan prije nego što se i dogodila. Dužnosnici obavještajnih službi uočili su prije nekoliko dana znakove da Prigožin sprema pobunu protiv predsjednika. Nakon povlačenja vojnika Wagnera na željezničkoj pruzi kod Moskve radnik je pronašao protiv pješadijsku minu, a o njenoj eventualnoj opasnosti nema zvaničnih informacija. U nekoliko ruskih gradova saobraćaj je počeo da se normalizuje, te je otvoren prvi prilaz ruskoj prijestolnici. I dalje se nižu reakcije na ono što se jučer dešavalo u Rusiji. Reakcije zapadnih zvaničnika tokom jučerašnjeg dana bile su poprilično uzdržane. Međutim, NATO je izrazio zabrinutost zbog eventualnog nuklearnog incidenta. Američki državni sekretar Antony Blinken mišljenja je da jučerašnja pobuna predstavlja pukotinu u autoritetu Vladimira Putina. Mnogi dijele njegovo mišljenje ističući da je ovo početak Putinovog kraja. Bivši premijer Rusije istakao je da Putin ne prašta izdaju te da je šefu Wagnera ugrožen život. Pobunu u Rusiji prokomentarisali su i srbijanski predsjednik Vučić, ali i Milorad Dodik. Vijest koja je stigla nešto prije početka vjesnika jeste da je turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan imao telefonski razgovor sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom i da su razgovarali o aktuelnim dešavanjima u Rusiji. Erdoğan je rekao Stoltenbergu da se Turska nada da će nedavni događaj u Rusiji biti nova prekretnica na putu ka pravednom miru u Ukrajini.
Pobunu Wagnerovaca u Rusiji svijet je pratio budnim okom. Predstavnici Amerike, Evropske unije, Velike Britanije i drugih velikih svjetskih sila kazali su kako prate dešavanja u Rusiji, ali da je to unutrašnja stvar Rusije i da je njihova podrška usmjerena Ukrajini. List La Repubblica objavio je informacije da su nakon vojne pobune predstavnici NATO-a kontaktirali Rusko ministarstvo odbrane. Alijansa je prije svega izrazila zabrinutost zbog mogućeg nuklearnog incidenta i prema pisanju medija Rusima su stavili do znanja da nemaju nikakvu ulogu u pobuni koja se događa. Državni sekretar Antony Blinken je izjavio da je ova pobuna dokaz pukotina u autoritetu predsjednika Vladimira Putina nakon što je amnestirao Wagnerovce. Mišljenja je i da bi se previranja mogla nastaviti i trajati u narednim sedmicama i mjesecima. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kazao je kako je pobuna Wagnerovaca pokazala potpuni haos u Rusiji, te da je svijet vidio da Putin ništa ne kontroliše. Danas je svijet vidio da gospodari Rusije ne kontroliraju ništa, baš ništa, samo potpuni haos, odsutnost bilo kakve predvidljivosti. Ukrajinci neće šutjeti, neće ostati neaktivni. Sigurnost istočnog krila Europe ovisi isključivo o našoj odbrani. Poruka za Putina, što duže vaši vojnici ostanu na ukrajinskoj zemlji, to će veće razaranje donijeti Rusiji. Wagnerova pobuna označila početak kraja za ruskog predsjednika Vladimira Putina. On je trenutno u velikim problemima. Očekujem da čelnik Wagnera Jevgenij Prigožin nakon putovanja u Bjelorusiju ode u Afriku i bude negdje u džungli. Putin mu to ne može oprostiti. Prigožinov život će sada biti pod velikim pitanjem. Ono što je Prigožin učinio, podijelio je Ruse, natjeralo ih je da se javno svađaju. Vjerujem da je to smrtni udarac za Putina i njegov režim. Događaji koji su se odvijali na ulicama Rusije u proteklih 36 sati su izvanredni. Postoji narativ koji dopire do većinske populacije da je ova invazija na Ukrajinu bila pogrešna. Aktuelni događaji u Rusiji su unutrašnje pitanje koje ne predstavlja nikakvu prijetnju za Poljsku, izjavili su poljski lideri. Međutim, poljski premijer Mateusz Morawiecki je kazao da su moguće povećane tenzije na granici sa Bjelorusijom. Pobunu u Rusiji prokomentarisao je i srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Naravno, Republika Srbija kao ozbiljna država nikada ni u jednoj zemlji neće podržati puč, to znači prevrat vojnim sredstvima, oružanim putem, korišćenjem vojske i to je nešto što se podrazumeva. Uveren sam, za razliku od većine drugih koji kažu tresla se gora, rodio se miš, mislim da će ovo imati dubinske i teške posljedice. Ono što znamo sa sigurnošću, ja naravno kao predsjednik Republike ne želim da govorim ko je u tome učestvovao s polja, nemojte da imate bilo kakve sumnje. I Dodik je mišljenja da ono što se desilo predstavlja unutrašnju stvar Rusije, ali da se sve dobro završilo. Pa to je svakako unutrašnja stvar, rješena je na dobar način, bez obzira na sve. Zna se već duže vrijeme da postoje određene tenzije između rukovodstva Ministarstva odbrane Ruske federacije i tih organizacija, kako on to zove, privatnih vojski, ali u svakom slučaju stvar je rješena na najbolji mogući način. Ako se sjećate, mi smo nešto slično imali toga septembra 1993. godine. Dešava se to u takvim situacijama. Mislim da će to biti brzo zaboravljeno i Rusija će pokazati dodatnu svoju konsolidaciju i vjerovatno će od ovoga najveću štetu ipak imati druga ratna strana, a ne Rusija.